Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je na vanrednoj preskonferenciji kazao da su dvije osobe priznale ubistvo dvogodišnje Danke i da vode policiju do mjesta gdje je bačena. Dvogodišnja Danka je nestala prošle sedmice u utorak u Banjskom polju kod Bora. Cela Srbija je šokirana najnovijom informacijom o tome na koji način je stradala nedužna devojčica. Svi su verovali da se radi o otmici deteta, međutim niko nije ni slutio da je nad devojčicom počinjen ovakav monstruozan zločin. Predsjednik je objavio da nažalost nema dobre vijesti o nestanku male Danke Ilić i da su uhapšena dvojica počinilaca. Oni su priznali ubistvo, kazao je Vučić, i dodao sa kakvim monstrumima mi imamo posla. Sad je vode do mjesta gdje su bacili telo deteta. Hvala policiji na velikom trudu, kazao je Vučić. Vučić je informaciju saopćio na preskonferenciji uoči vanredne sjednice vlade Srbije i prilikom iznošenja informacije je bio vidno potresen. Policija je osumnjičene za ubistvo devojčice iz Bora Danke Ilić dovela na deponiju, gdje su navodno bacili njeno telo. Osumnjičeni je službenim vozilom udario dvogodišnju Danku i usmrtio je, a zatim njeno telo sa kolegom ubacio u gepek vozila, nakon čega su se odvezli do divlje deponije na Starobanjskom putu. Na divljoj deponiji koja se nalazi trenutno se nalaze ekipe forenzike, kao i bager. Bager ponovo kopa na istom mestu divlje deponije, fokus je tačno na jednom delu. Pristigao je kamion javnog komunalnog preduzeća, a za njim i ostala vozila iz istog preduzeća. Kako pišu srpsku mediji, ranije danas su pronađeni tragovi krvi na automobilu forenzičkom istragom i na osnovu toga su uhapšene dvije osobe. Podsjetimo, devojčica je nestala u utorak oko 13:45 u borskom naselju Banjsko polje. U trenutku nestanka, imala je maslinasto zelenu jaknu, ljubičaste pantalone, crne patike i kosu vezanu u rep. Nažalost, potraga za devojčicom je zvanično okončana, a porodici izražavamo saučešće.